Hrvatska je preuzela šestomjesečno predsjedavanje Evropskom unijom. O planovima i mogućim refleksijama u nastavku razgovaramo sa analitičarom Srećkom Latalom. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Kažite mi, da li je predsjedavanje Hrvatske Evropskom unijom prilika za Bosnu i Hercegovinu da ubrza svoje integracije? Pa ja mislim da jeste, barem se nadam da jeste. Jer mislim da će, barem ako ništa zbog predsjedavanja Evropskom unijom, Hrvatska morati barem malo drugačije da se postavi prema Bosni i Hercegovini, da ne posmatra situaciju u Bosni i Hercegovini kroz tu uobičajenu perspektivu pokušaja branjenja interesa bosanskih Hrvata, već možda više posmatranja interesa čitave Bosne i Hercegovine. Da li, evo, hrvatski političari su utvrdili da im je Bosna i Hercegovina u vrhu prioriteta, međutim, u svojim planovima konkretniji su kada su u pitanju ostale zemlje regiona, Bosna i Hercegovina se ne spominje baš tako često, samo u jednom dijelu. Pa to je možda najviše zbog nas i odgovornosti opet na nama, jer dosta je teško za bilo koga danas u Evropskoj uniji da pravi neke ozbiljnije planove sa Bosnom i Hercegovinom ili za Bosnu i Hercegovinu u situaciji kada nama treba 14-15 mjeseci samo da formiramo državnu vlast nakon izbora, a niko još ne zna kako će ta nova vlast da funkcioniše. Ono što smo mi kao građani Bosne i Hercegovine vidjeli jeste da u zadnjih nekoliko godina efikasnost vlasti na više manje svim nivoima je bila još gora, još slabija nego u prethodnim godinama, kada opet nije bila bajna. Tako da ja sam uvjeren da kada bi Bosna i Hercegovina sa svojim i političarima, i medijima, i ekspertima bila u stanju da i bila spremna i željna da ide brže, da ide dalje u procesu pridruživanja Evropskom unijom, da bi sigurno dobili podršku za to i pomoć za to kako od Hrvatske, tako i od ostalih članica Evropske unije. Ali ako mi stojimo na mjestu ili polako nazadujemo, kako onda možemo očekivati da bilo Hrvatska, bilo ko drugi da nam pomogne? Vjerujete li da će rezultat predsjedničkih izbora utjecati na objavljeni plan? Pa ja mislim da će rezultate predsjedničkih izbora itekako u Hrvatskoj itekako utjecati na situaciju u Hrvatskoj, onda samim tim i u Bosni i Hercegovini i u ostatku rejona. Ono što vidimo jeste da je kako u Hrvatskoj pa tako i u BiH sve veće nezadovoljstvo sa vlašću, to jest sa rukovodstvom HDZ-a. Tako da vidjet ćemo, znači, u ovom trenutku ima dosta tih nekih opcija, dosta scenarija i u zavisnosti od rezultata izbora mogli bi vidjeti čak i neke ozbiljnije promjene na čelu HDZ-a Hrvatske, što bi onda moglo proizvesti određene promjene na čelu HDZ-a BiH. A onda opet to naravno će imati svoje utjecaje na situaciju u zemlji. Da, evo, u prvoj polovini 2020. godine očekuju nas brojni sastanci i samiti. Tu je sastanak na vrhu o proširenju 6. i 7. maja u Zagrebu. Tu između njih je i brojni sastanci u Briselu. Hoće li to nešto iznjedriti? Pa, vidite, u ovom trenutku je situacija dosta nejasna čak i u samoj Evropskoj uniji. Tako da čak ni druge zemlje Balkana, kao što je, na primjer, Sjeverna Makedonija, koja je uradila ono što se od nje očekivalo, pa opet nije dobila datum za početak pregovora. Nadaju se da će to desiti u martu ove godine. Kosovo, koje je još prije koliko gotovo dvije godine dobilo preporuku od strane Evropske komisije za dobijanje bezviznog režima, pa opet to još uvijek nije dobilo. Tako da, povrh svih problema koje razne zemlje Balkana imaju unutar sebe, Evropska unija sama za sebe ima dosta nejasnoća i dosta unutrašnjih problema. I mislim da upravo u ovom periodu to predsjedavanje će biti možda dosta i teško za Hrvatsku, jer ovo prvi put da Hrvatska predsjedava Evropskom unijom u situaciji kada će oni morati voditi računa o mnogim drugim, puno ozbiljnijim i bitnijim za njih stvarima nego što je Bosna i Hercegovina, počevši od Brexita, koji, kako sada stvari stoje, izgleda da će se desiti krajem ovog mjeseca, pa do pripreme tog takozvanog višegodišnjeg finansijskog okvira, to jest budžeta Evropske unije za narednih 5 godina, koji već ima dosta problema zbog
dosta kritika koje dolaze prije svega od zemalja iz istočne Evrope. Tako da kažem, Evropska unija se suočava sa dosta tih nekih unutrašnjih izazova i priča proširenja koja je bila gotovo stavljena ad acta u zadnjih par godina je možda na neki čudan način ponovo stavljena u fokus nakon odbijanja Francuske da se datumi za početak pregovora daju Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Tako da se sada dosta fokusa stavlja na priču proširenja, ali još uvijek u ovom trenutku nije jasno da li će i Evropska unija zaista, to jest Evropska komisija koja trenutno radi na tom dokumentu, da li će ponuditi neke zaista ozbiljne promjene, to jest ozbiljnu reformu programa procesa proširenja. Gospodine Latal, hvala vam što ste govorili za Dnevnik O kanala. Hvala na pozivu.